Gospođa Manić, takmičenje iz engleskog jezika, HIPPO 2015. Pa evo, recite nam te neke detalje oko takmičenja, o čemu se radi, gde je održano, koliko učenika. Pa evo ovako, takmičenje HIPPO je međunarodno takmičenje u kome učestvuju države bivše Jugoslavije zajedno sa Italijom. Dakle, to su Bosna i Hercegovina, Bugarska, Hrvatska, Italija, Makedonija, Crna Gora, Srbija i Slovenija. Ovo takmičenje se održava treću godinu za redom, ali ove godine prvi put u školi Vuk Karadžić. Takmičenje je održano 14. marta 2015. godine u prostorijama naše škole i učešće je uzelo oko 70 učenika škole Vuk Karadžić. Međutim, na nivou ovih država ukupno je bilo 10.871 takmičar u svim kategorijama. Postoji 5 kategorija HIPPO takmičenja, a imamo zadovoljstvo da kažemo da je učenica Anja Borošak osvojila, odnosno našla se na prvom mestu liste finalista u svojoj kategoriji. To je kategorija HIPPO 2, što odgovara Evropskom ujedinjenom okviru nivo A1. Tako da je izuzetan rezultat postigla, radila je 3 testa, to su testovi čitanje, razumevanje slušanog teksta i pisanje, gde je ona sa 100% tačnosti odradila sva 3 dela i samim tim se plasirala u finalnu rundu takmičenja koja će biti održana u Italiji, u gradu Lido de Gesolo kod Venecije. To će biti 9. i 10. maja. Bravo, Anja. Evo, prenesi nam svoje utiske. Kako je bilo, odnosno, pre svega pripreme za takmičenje? Pa, pripreme za takmičenje su bile, mnogo smo se dugo pripremali, ali zadaci su isto bili jako teški, ali snašla sam se. I mi smo se pripremali ovde u školi, nisam se pripremala nigde tako po privatnim školama, već sama nastavnica Marija me pripremala. Je li bilo puno dece tamo? Sa kakvim utiscima se, odnosno ovde u školi, obzirom da je održano, je li bilo puno dece, sa kakvim utiscima je prošlo takmičenje? Bilo je baš puno dece, puno kategorija i takmičenje kao takmičenje je bilo super, ali su baš bile teška kategorija i teški. Jesi uzbuđena što ćeš u Italiju? Da. Jesi već počela sa pripremama? Jesam. I sve najlepše vam želimo na takmičenju. Hvala. Hvala i vama.